Nalazu stručnjaka za balistiku stoji da je Dada Vujasinović najverovatnije ubijena. U telu pokojnice pronađena su dva filcana čepa, što ukazuje da su u nju ispaljena dva sačmena snopa, što ona nije mogla sama da učini. U mišljenju na kraju nalaza piše da je s aspekta balistike i mehanike balističkog sistema predmetnog oružja smrt Radislave Vujasinović najverovatnije izazvana delovanjem drugog lica. Ovaj nalaz kao i ceo predmet su u sudu pred vanpretresnim većem, jer se istražni sudija nije saglasio sa novim zahtevom tužilaštva za sprovođenje još istražnih radnji. Ni zastupniku porodice Branislavu Tapuškoviću nije jasno zašto tužilaštvo ni posle ovoga nalaza ne stavi tačku bar na najvažnije pitanje. A ovdje neće 14 godina da zatvore pitanje dileme ubistva ili samoubistva. Zašto? I posle ovakvog nalaza. Čemu još dalje procedure veštačenja, utvrđivanja, ovo nije moj stav, ovo je nalaz veštaka. I otvaranje te dileme dalje. Koliko godina treba posle svega ovoga da bi se došlo definitivno do otklanjanja dileme ubistva ili samoubistva? U slučaju Dade Vujasinović nestali su materijalni dokazi. Filcani čepovi od čaura i odeća pokojne novinarke predaci su gradskom SUP-u još 94. ali im se gubi svaki trag. Na mestu njene smrti pronađene su dve krvne grupe, nulta Dade Vujasinović i A grupa drugog lica. Međutim, i pored toga 94. godine slučaj Dade Vujasinović proglašen je samoubistvom. Radislav Vujasinović, otac pokojne novinarke, rekao je da je sreća što je porodica sačuvala neke dokaze. Mi znamo istinu. Mi znamo istinu, a sad oni koji treba da kažu javnosti šta je, ja nisam taj koji treba da je kažu. Zato ima zaduženi plaćan i narodni plaća od poreza i tako dalje, oni moraju da štite. Otac podseća i da policija nije istražila alibije koji su dati u noći kada se sve dogodilo. Predsjednica Nezavisnog udruženja novinara Srbije Nadežda Gaće ocenila je da su ubistva Dade Vujasinović, Slavka Ćuruvije i Milana Pantića metafora stradanja novinara u zločinačkom režimu Slobodana Miloševića i crveno-crne koalicije. 2008. postoji neki novi metodi, pa ako je istina da danas imamo policiju koja je kooperativna ili tajnu biju koja također želi da bude kooperativna i da služi najvećem interesu javnosti, a ja mislim da je Dada Vujasinović vrh brega interesa javnosti najšire u Srbiji, pa neka dokažu da su se vremena promenila. Tužilaštvo nije bilo raspoloženo da komentariše navode advokata i porodice, a podsjetimo, juče je saopštilo da im je cilj da se u slučaju smrti novinarke Dade Vujasinović dođe do pune istine i da su sve radnje koje preduzimaju usmerene ka tom cilju.